الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada Allahu dželešanu na svim nijametima koje nam je darovao. Salavat i selam neka su na posljednika Allahog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čast mu njegovu porodicu, na njegove čestite ashabi i na sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Amin. Cijenjena braćo u vjeri, poštovane majke i sestre, salamu alejkum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Evo nas, hvala Allahu dželešanu, večeras ovdje u ovom prelijepom ambijentu družimo se u okrilju Allahove dželešanu milosti. Večeras smo po 10. put ovdje. Dakle, ovo je naše 10. druženje ovog ciklusa predavanja Vjera i život. I prije nego što riječ prepusti našem večerašnjem predavaču, podsjetit ću i sebe i vas na veliku blagodat ovoga u čemu zapravo jesmo sve ove sedmice koje su iza nas, koje, ukoliko smo obilježili, a jesmo nečim što se zove dobro, gajimo nadu i čvrsto vjerujemo da ćemo to naći kod Allaha dželešanuhu na sudnjem danu, na vagi naših dobrih djela. Sve drugo što bi pokušali uraditi naknadno u tim sedmicama koje su iza nas, ne bismo mogli učiniti. 10. put smo ovdje, dakle 10 naših druženja, ukoliko je svako u prosjeku trajalo koliko jedan školski čas, to bi negdje bilo kao da smo 6,5 sati, gotovo 7 sati sjedili u džami i učili vjeru, družili se. Da ništa nismo naučili, da ništa čak nismo ni govorili, samo da smo toliko sati sjedili u džami i čutali, razmišljali, imali bi veliku nagradu kod Allaha dželešanuhu. Podsjetit ću samo na hadis u kome Allahov poslanik alejhiselam kaže, kad čovjek klanja namaz pa ostane u džami, ostane tu gdje je klanjao, meleki mole za njega riječima Allahu gfir lehu warhamhu, gospodar oprosti mu i smiluj mu se, sve dok čovjek ne ustane, izađe, dok ne progovori nešto dunjaločko ili dok ne izgubi abdest. U svo to vrijeme meleki mole za njega. E zamislite sad, 7 sati sjedimo i meleki mole za nas. Da ništa drugo nije sem to, inšallah, to je velika, velika nagrada na sudnjem danu. Prije nego što prepustim riječ našem predavaču, podsjetit ću vas da sutra večer ovdje u džamije Mevlud, tradicionalni mevlud koji će se proučiti nakon jacijskog namaza. Lijepo je da smo tu, da dakle svojim prisustvom uveličamo taj skup, damo svoj doprinos i za sebe prigradimo nagradu i inšala u četvrtak večer istim povodom samo u Centru za kulturu ovdje u Tuzima u 19 časova učenici medrese će imati svoj program učači Kur'ana, najodabraniji iz medrese, učenici i učenice koji će učiti Kur'an, koji će učiti odlomke iz Mevluda i koji će se predstaviti lahijama, i eto jedno kratko, onako od 10-15 minuta, jedno kratko izlaganje o Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem, pa vas pozivam eto na ove dvije, pored ove večeras, još na dvije, onako rekli bismo imanske sofre sa kojih ćemo napojiti, odnosno nahraniti naše duše. Večerašnji naš predavač jeste profesor Bajram Efendija Pepić, naš ali naš profesor koji je znanje učio na Al-Azharu, na, rekli bismo, prvom univerzitetu u svijetu, a pogotovo što se tiče islamskog znanja, i eto, Allah dželešanu molim da ga nagradi, što je večeras, dakle, odvojio vrijeme i onaj odlučio da sa nama podijeli nešto od nasihata i savjeta. Eto, toliko budu. الحمد
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Slava i zahvala pripadaju Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, svemilosnom, samilosnom. Samo njega obožavamo i samo od njega pomoć i uputu tražimo. Neka je salavat i selam na njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove plemenite ashabe i sve one koji slijede put istine sve do kijametskog dana. Zašto postojim i koji je moj zadatak na zemlji? To je pitanje koje svaki čovjek treba sebi postaviti i temeljito tražiti odgovor na to pitanje. Svako neznanje, makoliko velike bile njegove posljedice, može se oprostiti, ali se ne može oprostiti da čovjek živi život, a ne zna zbog čega je stvoren i koja je njegova misija. Najveća sramota za ovo stvorenje koje mu je dato um i volja jeste da živi nehajno, da jede i uživa kao što rade i životinje i da ga smrt iznenadi, a nije saznao gdje ide i šta ga čeka poslije smrti. Ali prije nego što odgovori na pitanje zašto je stvoren, treba sebi pronaći odgovor na druga dva pitanja kako bi mu ovaj odgovor bio jasniji. A to su: odakle dolazim, odnosno kome je stvorio i gdje idem, kakav je moj završetak. Ova tri pitanja prate čovjeka tokom njegovog života i zaista čovjek je izgubljen u vremenu i u prostoru ako ne nađe odgovore na ova pitanja. Prvo pitanje: otkud čovjek dolazi, koga je stvorio i ko je stvorio ovaj svijet oko njega? To pitanje predstavlja najveći čvor kod materijalista, koji ne priznaju ništa osim onog što njihova čula mogu poimati. Ovu preciznost, ovaj savršeni svijet oko njega, oni predstavljaju da je to samo od sebe nastalo. Prirodnu istinu potiskuju duboko u svojim dušama i tvrdoglavo odbijaju da priznaju i da sebi dadnu ovaj odgovor. A oni koji se prepuste Božoj prirodi u njima, neminovno će priznati da su i oni i svijet oko njih djelo njihovog gospodara. Iz njihovih duša će ih pozvati prirodna vjera, fitra, po kojoj Allah Dželešanu u Kur'anu kaže: okreni lice svoje čistoj vjeri, prirodi Božoj na kojoj je On stvorio ljude. Ovaj glas prirode često je potisnut u čovjekovoj duši. Nekad
je i sam čovjek prekrije kada uživa u blagodatima, ali onda kad ga zadesi neko iskušenje, iz dubine njegove duše se začuje ovaj glas koji ga vrati svome gospodaru tražeći pomoć od njega. Na ovu činjenicu ukazuju mnogi kuranski ajeti. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: kada čovjeka nevolja snađe, gospodaru svome se moli, njemu se obraća. U drugom ajetu kaže: kada vas na moru nevolja zadesi, tada nema oni kojima se inače klanjate, postoji samo on. Vjerovanje u višu silu iznad prirode i iznad uzroka je zajednička stvar svih ljudi u čitavoj ljudskoj istoriji. Francuski filozof Bergson kaže: mogu se naći ljudske zajednice bez naučnih znanosti, umjetnosti i filozofije, ali se ne mogu naći zajednice bez vjere. Vjerovanje u Boga nije samo prirodni instinkt, nego je ona i intelektualna potreba, jer čovjek bez vjerovanja ostaje bez odgovora na pitanja koje postavi Kur'an, ili su oni iz ništa stvoreni, ili su oni stvaraoci, ili su oni stvorili nebesa i zemlju. A zaista, niti su oni iz ničega stvorili, niti su oni stvaraoci, niti je niko prije, niti poslije njih rekao da je on stvorio nebesa i zemlju. Pa ko je onda stvaraoc? Čovjeku ne preostaje ništa nego da pređe preko svoje tvrdoglavosti i da na ovo pitanje odgovori kao što su odgovorili i mekanski mušici kada su bili upitani, kako Allah Đelešanu u Kur'anu kaže: ako ih upitaš ko je stvorio nebesa i zemlju, oni će reći: stvorio ih je uzvišeni i znani. Drugo pitanje koje sebi mora postaviti svaki čovjek i na njega tražiti odgovor glasi: kamo idem? Materijalisti na ovo pitanje odgovaraju takvim odgovorom koji čovjeka srozava na nivo životinje. O čovjekovom životu oni kažu da je on određen na potpuni nestanak. Za čovjeka kažu da on nestaje i da ga zemlja prekriva onako kako je prekrila na milione životinja. Kod njih nema nagrade i kazne. Kod njih je isti i dobročinitelj i pokvarenjak. Kod njih je isti i onaj koji je slutavao i kontrolisao svoje strasti i onaj koji je živio za svoje strasti. Kod njih je isti i onaj koji se žrtvovao za istinu i koji je žrtvovao svoj život na putu istine i onaj drugi koji je žrtvovao ljudske živote na putu laži. Pa po čemu se onda čovjek razlikuje od drugih stvorenja? Zašto mu je počinjen čitav univerzum? U čemu je tajna nastojanja da se stekne savršenstvo i vječnost ako čovjek skončava uništavljenost? Zaista je teško razumu prihvatiti ovaj njihov odgovor da je mudri i znani stvoritelj stvorio čovjeka i sve oko njega da bi na kraju sve postalo ništavilo. Koliko je samo onih koji su krali,
pljačkali i ubijali, a nije istigla ruka Božje pravde. Koliko je samo oni kojima je učinjena nepravda, a jedino utočište su imali kod Allaha Dželešanu. Koliko je onih dobročinitelja kojima je na njihovo dobročinstvo uzvraćeno nepravdom i nasiljem. Dinili su kuranske riječi koje objašnjavaju ovu istinu. Uzvišeni Allah kaže: zar ste mislili da smo vas uzalu stvorili i da nam se nećete vratiti? U drugom ajetu kaže: misle li oni koji čine zla djela da ćemo s njima postupiti jednako kao sa onima koji vjeruju i dobra djela čine, da će im život i smrt biti isti? Kako loše rasuđuju. I zaista loše rasuđuju, jer ne može biti život i smrt isti kao onog koji čitav život se trudi da čini dobro i kao onog koji čitav život čini zlo. Allah Dželešanuhu nije stvorio čovjeka i sve oko njega bez cilja. Ovu istinu potvrđuju njegove riječi kada kaže: mi nismo stvorili nebesa i zemlju i ono što je između njih da bismo se igrali. Mi smo ih stvorili s ciljem, ali većina ljudi ne zna. Dan sudnji će svima njima određeni rok biti. Nakon što čovjek spozna ove dvije istine, ne prestoji mu ništa drugo osim da se zapita, da sebi postavi ključno pitanje: zašto sam ja stvoren? Koji je cilj moga stvaranja? Šta se od mene traži u ovom životu? Svaki majstor zna tajnu zašto je napravio određenu stvar. Tako Allah, tvorac i gospodar svih nas, onaj koji upravlja našim životima, on zna zašto nas je stvorio. Pa ga zato pitamo: Allahu naš, zašto si nas stvorio? Jesi li stvorio čovjeka samo radi igre i zabave? Ili si ga stvorio da hoda po tvojoj zemlji, da jede plodove koje izviru iz nje i da se onda na kraju u nju vrati i s time se završava njegova priča? Zar da živi jedan težak i kratak život zbog ništa? Zar sva ova nastojanja koja radi da bi postigao savršenstvo da budu zbog ništa? Bez cilja, bez ikakvog zadatka. Uzvišeni Allah na ovo pitanje odgovara veoma kratkim i jasnim odgovorom u svojoj knjizi Kur'anu, kada kaže: ljude i džine sam stvorio samo zato da bi mi ibadet činili. Onaj ko posmatra ovaj svijet vidjet će da u njemu sve živi i radi za drugoga. Voda je stvorena za zemlju, zemlja za biljke, biljke za životinje, životinje za čovjeka, a čovjek za koga je? Odgovor na kojeg poziva priroda, na kojeg poziva istina u nama, jeste da je čovjek za Allaha Dželešanuhu. Čovjek je stvoren za spoznaju Allaha Dželešanuhu, za ibadet njemu. I nije dozvoljeno da čovjek bude za ništa drugo na ovoj zemlji osim za Allaha Dželešanuhu. Nije dozvoljeno da čovjek robuje bilo čemu osim Allahu Dželešanuhu. To je prva obaveza koju je Allah uzvišeni dao
ljudima. Obaveza koju su naše duše preuzele u ezelu, ovoj obavezi i ugovoru između Allaha Dželešanu i njegovih robova, Kur'an kaže: i kada je gospodar tvoj iz kičmi Adamovi sinova izmeo potomstvo njihovo i zatražio od njih da posvjedoče protiv sebe, zar ja nisam gospodar vaš? A oni su odgovorili: jesi, mi svjedočimo. I to zato da na sudnjem danu ne reknete: mi o ovome nismo ništa znali. Stoga i ne čudi da je glavni cilj slanja poslanika i vjerovjesnika bio da se ljudi podsjete na ovaj ugovor. Zbog toga prvo na što su pozivali poslanici je bilo: o narode moj, obožavaj samo Allaha, vi drugog Boga osim njega nemate. Svaki poslanik koji je poslan narodu koji negira, poslan je sa ovom porukom. Allah Dželešanuhu govori Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: nismo prije tebe poslali poslanika, a da mu nismo objavili: nema Boga osim mene, pa me obožavajte. Dakle, to je cilj i glavni zadatak čovjeka na ovom dunjaluku. Zbog važnosti riječi ibadet, jer je on ta riječ osnovni cilj i osnovni zadatak našeg bivstvovanja na ovom dunjaluku, potrebno je da tu riječ razumijemo onako kako treba. Odgovarajući na to pitanje, veliki učenjak Ibn Tejmija kaže: ibadet je sveopći naziv za sve ono što uzvišeni Allah voli i sa čime je zadovoljan. Od riječi i dijela javnih i tajnih, kao što su namaz, zekat, post, hadž, istinit govor, izvršavanje obaveza, dobročinstvo roditeljima, komšijama, čuvanje rodbinskih veza i slično. Dakle, ovim objašnjenjem otkriva nam se važna činjenica. Činjenica koju mnogi muslimani zaboravljaju i nisu je svjesni, a to je da se riječ ibadet poklapa sa riječom din, odnosno vjera. Čitav čovjekov život jeste ibadet. Iz riječi ibadet, nažalost, mnogi muslimani shvaćaju i razumiju samo namaz, post, hadž, zekat, znači obrede. Ali ibadet je nešto više od toga. Ibadet nije samo u džamijskim zidovima. Ibadet nije samo forma. Islam nije samo forma. Islam je jedan sistem koji određuje čovjekov život od njegove postelje do njegovog ponašanja u kući, do njegovog ponašanja izvan kuće, do njegovog ponašanja sa komšijama, do njegovog ponašanja u džamiji, izvan džamije. Islam određuje način na koji se jede i pije. Islam čak određuje i međuljudske odnose i međudržavne odnose. Islam određuje i kako se vlada i vodi vlast. Dakle, Islam je čitav jedan život, a ne određen broj obreda i formi kao što nam neki žele prikazati. Islam je proširio obuhvatnost ibadeta tako da mnoga djela koja su ibadet, u stvari ljudi ne znaju da je to ibadet. Svako korisno djelo koje čovjek uradi i time želi dobro i želi Allahu zadovoljstvo, ibadet. Kada čovjek izgovara i kada čovjek izbjegava laž, kada izbjegava ogovaranje, klevetu, znači njegova šutnja predstavlja ibadet. Ako se čovjek drži
Allahovih propisa u njegovoj trgovini i to je ibadet. Ako se čovjek drži Allahovih propisa u njegovom ponašanju prema roditeljima, prema komšijama, prema siročadima i to je ibadet. Doktor koji liječi i pomaže ljudima da im ublaži bol, svojim radom čini ibadet. Čovjek koji pošteno radi svoj posao i zarađuje za svoju porodicu, svojim poslom čini ibadet. Student koji izučava korisne nauke i s time želi postići dobro za sebe i svoju zajednicu, svojim studiranjem čini ibadet. Novinar koji ne laže, koji pravo kazuje, koji afirmiše pravdu i istinu, svojim zanimanjem čini ibadet. Dakle, čitav život, čitav vjernički život je ibadet. To je ibadet i to je pravo značenje ibadeta zbog kojeg je Allah Dželešanu usvorio čovjeka i podredio mu sve na ovom dunjalu. To je ibadet kojeg nam Allah Dželešanu objašnjava riječima kada kaže: reci, namaz moj i obredi moji i život moj i smrt moja doista su posvećeni Allahu, gospodaru svih svjetova. Molim Allah Dželešanu nas učini od onih koji su svjesni zašto su stvoreni, koji su svjesni zadatka koji im je dat na ovom svijetu i koji u svim svojim dunjaloškim aktivnostima žele da postignu Allahovo zadovoljstvo. Allahumma amin, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neka malo, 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 neka mal